Na trećoj redovnoj sednici Skupštine gradske opštine Palilula završeno je konstituisanje Skupštine i radnih tela. Usvojen je i rebalans budžeta za 2016. godinu. Rebalans, odnosno izmena odluke o budžetu, odnosi se na refundaciju po projektu preko granične saradnje sa opštinom Berkovica, sportska zona u osnovnoj školi Branko Miljković, negde oko 6 miliona. To su strogo namenska sredstva koje se vraćaju nama nakon realizacije projekta. Na Skupštini je usvojen i predlog plana generalne regulacije treće faze gradske opštine Palilula. Ova faza odnosi se na severu od glavnog gradskog prečišćivača, koji je izuzetno važna gradska investicija. Ovim planom to sagledavamo preko i naselja 9. maj, preko naselja Pasi Poljana, radnih zona i tako dalje. To je znači jedno prigradsko urbano područje koje je i do sada imalo neke planove, ali mi sada praktično kroz ovaj plan rešavamo niz problema koji se pojavio u prethodnom periodu. Opština zajedno sa gradom brine o sugrađanima koji su nedavno pretrpeli štetu od poplave i požara, kaže predsednik opštine Aleksandar Ždrale. Usled požara koji je izbio u zgradi u ulici Rasadnik broj 10, te ljude smo zbrinuli tako što će preko gradske uprave dobiti stanove na privremeno korišćenje. Obezbedili smo im u saradnji sa organizacijom Crveni krst ishranu, topli obrok i ostale namirnice za ostale obroke u toku dana. U toku je rešavanje i higijenskih paketa za te građane i rešavanje prilikom regulisanja dokumentacije koja je stradala, odnosno izgorila u tom požaru. Na Skupštini su potvrđeni i mandati novim odbornicima, a usvojen je i završni račun budžeta za 2015. godinu.